كرمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، u ljudskoj je prirodi da voli onoga komu je učinio hajr, da voli onoga komu je učinio neko dobročinstvo, a vjernici su oni koji razmišljaju na najbolji način i koji znaju šta je to najbolje za njih. A zasigurno da je uputa najbolja blagodat koja je vjernika mogla da snađe na ovome svijetu. Ali vjernik se svakodnevno pita ko je bio razlogom moje upute, a onda dolazi do jednog odgovora, a to je razlogom moje i tvoje upute bio je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Njega je Allah tebareke ve taala odabrao i njega je poslao među čovječanstvo da dostavi njegovu istinu, pa je on to i učinio na najprimjerniji mogući način. Pa je ta istina doprla do mene i do tebe. Stoga mi osjećamo veliku zahvalnost prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i zbog toga mi volimo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ali činjenica je da današnji muslimani ne vole poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam kao što su to radile nekada prijašnje generacije. Njihova ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam bila je nešto posebno. Njihova ljubav je bila svakodnevna. Njihova ljubav je bila srčana ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pogledaj samo primjer Ebu Bekra, koliko je visoka njegova ljubav bila prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Ebu Bekr na dan osvojenja Mekke ulazi sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam u Mekku, a njegov otac Ebu Kuhafe, koji tada ima preko 80 godina, riječ o jednom slijepom starcu čija je brada pobijeljela, prima islam. A Ebu Bekr uzima svog oca i vodi ga pred poslanika sallallahu alaihi wa sallam da pred njim primi islam. Pa kada je ovaj čovjek došao pred poslanika sallallahu alaihi wa sallam, poslanik je ustao i kazao mu: zašto nisi pustio da mi odemo kod njega? Pa je onda Ebu Bekr kazao: Allahov poslaniće, ti si preči da se tebi dođe na noge. A onda je Ebu Kuhafe pružio svoju ruku prema poslanikovoj sallallahu alaihi wa sallam u barek ruci i izgovorio riječi šehadeta. I dok je izgovarao riječi šehadeta, Ebu Bekr je zaplakao. A onda ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam upitao: zašto plaćeš, o Ebu Bekre? Zar ovo ne bi trebao biti radostan trenutak za tebe? A onda je on kazao: Allahu poslaniće, znam koliko je tebi značilo da tvoj amidža Ebu Talib primi islam i upravo zbog toga plaćem. Volio bi da je ova ruka koju sada držiš u svojoj ruci ruka tvoga amidže Ebu Taliba. Volio bi da je to ruka tvoga amidže više nego što je ruka moga oca i zbog toga plaćem, Allahu poslaniće. Dakle, ljubav Ebu Bekrova prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam bila je nešto posebno. Njegova ljubav nadilazila je definicije ovo svjetske ljubavi. Koliko su samo ashabi voljeli poslanika sallallahu alaihi wasallam, pokazuju nam i razni primjeri gdje su oni voljeli samo da gledaju u lice poslanika sallallahu alaihi wasallam. Naime, poslanik sallallahu alaihi wasallam dok je boravio i živio u Medini, imao je jednog pomoćnika ili jednog slugu, čovjeka koji mu je bio na usluzi, a zvao se Theuban. Taj Theuban je bio rob, pa ga je poslanik sallallahu alaihi wasallam vremenom otkupio, a onda je on bio u njegovoj službi. Jedne prilike Theuban je došao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, do njegove kuće, ali ga nije zatekao tu. A zatim je ponovo se vratio, čekao i iščekivao ga, a poslanika sallallahu alejhi ve sellem cijeli dan nije bilo. Sutradan, kada je Theuban došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovo lice bilo je tužno. Na njegovom licu vidjeli su se znakovi tuge, pa ga je poslanik upitao: zašto si tužan, o Theuban? Pa mu je on kazao: o Allahov poslaniće, ja ne mogu da ti opišem riječima kako se ja ugodno osjećam kada gledam i pazim na tebe. Allahov poslaniće, ja ne mogu da opišem riječima kako se ja osjećam kada gledam u tvoje mubarek lice. Pa sam juče došao kod tebe, a nisam te našao ovdje. I tada sam pomislio da ćeš ti jednog dana preseliti, Allahov poslaniće, i da te moje oči više neće vidjeti. A onda sam se sjetio, Allahov poslaniće, da ćeš ti isto tako kada uđeš u džennet, Allahov poslaniće, bit na stepenima koji dolikuju tebi, jer si ti najodabraniji Allahov poslanik. A mi, iako uđemo u džennet, mi ćemo biti negdje dole i moje te oči više nikada neće vidjeti, o Allahov poslaniće.
tada je Allah subhanahu wa ta'ala poslao po meleku Džibrilu ajete koji unose radost u srce svakog vjernika. A to je ajet: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. A oni koji se budu pokoravali Allahu i njegovom poslaniku, takvi će uživati u blagodati, bit će u društvu vjerovjesnika, bit će u društvu siddiqina, pravednika, u društvu dobrih Allahovih robova, salihina, i u društvu šehida. Pa se tada lice Teubana ozarilo, jer je znao da ako bude pokoran Allahu i poslaniku, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala počastiti i da na sudnjem danu i da u džennetu bude sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Ogromna je ljubav ashaba bila prema poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Rastanak s njim njima je teško padao, a o tome nam najbolje svjedoči primjer Muaza ibn Džebela. Muaz ibn Džebel je bio jedan od posebnih ashaba Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam odabrao da bude od onih koji će krenuti ka Jemenu. I kada je Muaz izlazio iz Medine, poslanik sallallahu alaihi wa sallam ga je pratio. Pratio ga dok je Muaz jahao na svojoj jahalici i kazao mu: o Muaze, najvjerovatnije me više nećeš vidjeti nakon ove godine. Najvjerovatnije kada se vratiš iz Jemena, vidjet ćeš samo moju džamiju i moj kabur. Pa je Muaz tada zaplakao. Bilo mu je teško što napušta poslanika sallallahu alaihi wasallam. Mnogo mu je teško padalo što najvoljeniju osobu u svome životu više nikada neće vidjeti na ovome svijetu. Došlo je u predajama da je Muaz tokom cijelog puta plakao i zaista kada se nakon godinu dana vratio u Medinu, zatekao je samo kabur Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Tako su ashabi Allahovog poslanika voljeli svoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Njihova ljubav bila je istinska ljubav. Oni su voljeli poslanika sallallahu alaihi wasallam srcem, a onda su tijelom praktikovali i sprovodili u vjeru sve ono što im je poslanik sallallahu alaihi wasallam naređivao. Stoga znaj, dragi moj brate i cijenjena sestro, da se ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam prvenstveno ogleda u slijedjenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A koliko su ashabi slijedili poslanika, govori nam i primjer jednog starca koji je živio u Mekki. Kada je hidžra naređena je samo onim muškarcima koji su bili umno sposobni i zdravi fizički, svi su napustili Meku. A taj starac je ostao u Mekki i kada više u Mekki nije bilo muslimana, on je osjetio svu hladnoću onog kufra i nevjerstva i poželio je da ponovo susretne i da vidi lice poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I tada se odlučio na jedan korak, a to je putovanje. Putovanje iz Mekke do Medine koje je izuzetno teško. Kada je bio negdje na sredini svoga puta, primakao mu se eđel. Došao je melek smrti blizu njega, osjetio je da će mu Allah subhanahu wa ta'ala uskoro uzeti dušu, pa je ovaj Allahov rob sjeo i kazao: Allahu moj, ovo je moja prisega tebi. Pa je ovako udario svojom desnicom po svojoj ljevici, a zatim učinio to isto i kazao: gospodaru moj, ovo je moja prisega tvome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. I tada je preselio. I u povodu ovog događaja uzvišeni Allah spustio je 100. ajet iz sure Nisa, a to je ajet u kojem nam Allah govori o onima koji učine hijđru iz svoga mjesta, o onima koji napuste svoje mjesto, pa gospodar kaže: jel, وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعًا. I onaj ko napusti svoj dom, onaj ko ode iz svoga doma i na tom putu preseli, zaista je samo kod Allaha njegova nagrada. Takvi su bili drugovi Allahovog poslanika koji su njega istinski iskreno voljeli. I znaj, dragi moj brate i cijena sestro, da se istinska ljubav manifestuje u dosljednom slijedjenju sunneta i praksi poslanika sallallahu alaihi wasallam. A nije slijedjenje poslanika sallallahu alaihi wasallam, nije ljubav prema njemu jednogodišnje ceremonijalno okupljanje. Ne ogleda se ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam u tim stvarima, nego se ogleda upravo u tome da mi poslanika sallallahu alaihi wasallam slijedimo svakodnevno, da izvršavamo one stvari koje nam je on naredio i da se klonimo svega onoga što je on zabranio, kako bismo postigli uspjeh i zaradili džennet. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabijina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.